Ukrajinske trupe su upotrebile rakete HIMARS dobijene od SAD-a za uništavanje naprednog sistema protivvazdušne odbrane unutar teritorije Rusije. To je objavio Daily Telegraph koji navodi da je prema izveštajima pogođen PVO sistem u ruskom gradu Belgorodu koji je bio opremljen raketama zemlja-vazduh S-300 ili S-400. Britanski list navodi da je Kremlj upozorio Vašington da će SAD iskusiti fatalne posledice zbog podrške Kijevu u izvođenju napada preko ukrajinsko-ruske granice. SAD su do sada dozvoljavali Kijevu da pogađa ciljeve unutar Rusije samo ako predstavljaju neposrednu pretnju ukrajinskim snagama. Nije jasno da li udar na Belgorod krši ograničenja koje su SAD nametnula na oružje, ali Vladimir Zelenski, ukrajinski predsjednik, zatražio dozvolu da koristi američku municiju dalekog dometa.